Pitanje glasi, da li se ikada u istoriji islama koristio Kur'an sa izmijenjenim sadržajem? Ne, to nije Kur'an. Znači, Kur'an je Kur'an, Allahova riječ koji uvijek sačuva. A da li se ikada... Imali delil, znači neki... Ako je neko pokušavao da... Imali neki kuranski ajet koji govori o tome da se Kur'an ne može promijeniti do sudnjeg dana? Allah subhanahu wa ta'ala, Kur'an kerim je Allahu govor, kao Allah se čuva, inna nahnu nazilna zikr, inna lahu lehafidun. Mi smo spustili Kur'an i mi ga čuvamo. A da se Kur'an koristi imenom Kur'ana, to nije Kur'an. Jer pokušaj da bude Kur'an izmijenjen, la. Ako je bilo nekada u nekim detaljima se spominje u literaturi, da su takve osobe kažnjavane, da je Allah spuštao prokletstvo na one koji su htjeli upravo da mijenjaju Kur'an i kerim.